Trubom će se najpre oglasiti trubački orkestar Saše Krstića iz Zagužanja. Za najboljeg trubača takmiči se Saša Krstić. Za najboljeg tenoristu Stefan Krstić. Za najboljeg basistu Miloš Krstić. A za najboljeg bubnjara nadmeće se Siniša Karimanović. Sa pesmom Avaj, avaj, močavo i čočekom Moje veličanstvo. Sa ljubavlju i srećom neka takmičenje počne.